Građani Tuzle već godinama unazad loš kvalitet zraka u Tuzli navode kao jedan od gorućih problema sa kojim se svakodnevno susreću. Iako je u prethodnoj godini realizovano nekoliko projekata koji će znatno poboljšati taj kvalitet, građani Tuzle još uvijek nisu zadovoljni, a evo i zbog čega. Kod nas je užas, mislim. Noću ne mogu prozor otvoriti, mislim. A da konstantno držim zatvoreno, mora malo provjetriti. Mislim, nisam zadovoljna. Ovo grijanje što se loži, čumur ne dolazi ovdje, sama garatina. Ne loži svako, ali većina ih ima. Sad onaj ko ima, uveo je sebi to grijanje. Neko pa pomalo se ako primijeti se najgore, će oni peći. Pa bolji nego do sada, iako nije još uvijek dobro, ali je bolje. E pa dok imamo termoelektranu ne vjerujem da će biti, a i centralno grijanje negdje ima, negdje nema. Da ti kažem, mi se ne nalazimo u Tuzli, mi smo van Tuzle pa nam je lijepo. Kada dođem u Tuzlu vidiš maske. Za razliku od prethodnih godina kada su na loš kvalitet zraka dodatno uticale i temperaturne inverzije koje su se znale zadržavati i po 20 dana posebno u zimskom periodu, ove godine te inverzije nisu zahvatile naše područje što je pored realizovanih projekata usmjerenih ka ovom problemu uticalo i na to da je ove godine kvaliteta zraka za Ljestvicu bolja. Kvalitet zraka u Tuzli je, mogu reći, bolji nego što je prethodnih godina, ali to nije samo rezultat aktivnosti koje su provođene na tome da se poboljša kvalitet vazduha kroz razne aktivnosti koje provodi i vlada i grad Tuzla, ako govorimo isključivo gradu Tuzli, nego jednostavno i zbog činjenice da se nove temperaturne inverzije ove godine nisu toliko zahvatile kao što su prethodnih godina. Građani Tuzle i prije pandemije koronavirusa tokom zimskog perioda nosili su maske, jer su zbog loše kvaliteta zraka imali otežano disanje. Međutim, prethodna godina početak je pozitivnog primjera djelovanja s obzirom na to da je urađeno nekoliko projekata koji se vezuju za energetsku efikasnost, ali i za projekte zaštite okoliša, a za koje je izdvojeno više od milijun konvertibilnih maraka. Ove godine uložilo 1.600.000 maraka u projekte zaštite okoliša koji se uglavnom odnose na taj aspekt unapređenja energijske efikasnosti i samim tim smanjenja zagađenja vazduha. O čemu se zapravo radi? Mi smo, znači, iz onih redovnih tranši koje smo u obavezi prema gradovima spram broja registrovanih vozila za Tuzlu obezbijedili 575.000 maraka i to su dva projekta, bilo od kojih jedan 500.000 maraka toplifikacija grada Tuzle, znači priključenje na mrežu daljinskog grijanja. Naš cilj je da pokušamo da unaprijedimo stanje po pitanju javnih ustanova i da to pokušamo provesti u vrlo kratkom periodu. Kada je u pitanju Tuzla, kroz zadnja tri javna poziva koja je objavio grad Tuzla, ugašeno je preko 500 individualnih ložišta i za te namjene iz budžeta grada izdvojena su sredstva u iznosu od skoro 1.500.000 konvertibilnih maraka. Javni poziv objavljen je i ove godine, a za prvi javni poziv u ovoj godini bit će izdvojeno oko 1.000.000 konvertibilnih maraka i financirat će se nabavka i ugradnja toplotnih pumpi, utopljavanje objekata, nabavka i ugradnja kompaktnih toplinskih podstanica i nabavka i ugradnja kotlova sa isključivim pogonom na drvnu biomasu, odnosno peći na pelet. Pozivam sve naše sugrađane da ukoliko, dakle, zagrijavaju se na fosilno gorivo, imaju namjeru da promijene ili svoj način zagrijavanja ili u peć na pelet, ili imaju uslov da se priključe na sistem daljinskog grijanja, ali ugradnjom kompaktne toplinske podstance, ili pak imaju namjeru da u konačnici ugrade toplotnu pumpu, u tom slučaju se sufinansira i utopljavanje objekta, dakle promjena vanjske stolarije i vanjske obujmice, vanjskih zidova, da se od danas imaju pravo prijaviti u narednih 15 dana. Kako ističe ministar Karadžin, pozitivan smjer nastavit će se i u ovoj godini kako bi se unaprijedio kvalitet zraka, a pored projekata koji se realizuju i sami građani mogu doprinijeti tome. Građani već pokazuju visok nivo svjesnosti problema. Dosta građana aplicira na projekte koji se tiču zamjene kotlova na ugalj sa nekim alternativnim izvorima. To se uglavnom ide na peći na pelet. Međutim, ono što je
bitno, da treba i da razmatrati druge opcije kao što su toplinske pumpe koje su se pokazale kao izuzetno kvalitetne i dobro rješenje. Zagađenje zraka nije samo problem Tuzlanskog kantona, nego globalni problem koji utiče na zdravlje ljudi, zdravlje planete, ali i na klimatske promjene. Stoga se trebaju pojačati sve mjere koje se poduzimaju na rješavanju tog problema, ali i da se ostvari krajnji cilj, a to je da se i građani Tuzle mogu pohvaliti da udišu čist zrak punim plućima.